bolje no što je bilo u ovom prvom poluvremenu. Barem da vidimo neki gol, kišovito, hladno vreme, stotinjak gledalaca na Banovom brdu. Rekoh da je do sada najslabija poseta zabeležena na utakmici Bsk iz Borče, Čukarički Stankom, utakmica odgrana na Karaburmi, 300 gledalaca i ovo je dakle po svemu negativni rekord Jelen Super Lige ove sezone. Videli ste na trenutak i Čedomira Đojinčevića, šefa stručnog štaba u ekipi Rada. On je dugo godina bio uspešan igrač u Radu. U ono vreme, čak i kada je Rad na ovim prostorima ostvarivao zapažene rezultate u ex-Jugoslaviji, najveći uspeh Rada, podsjetit ću vas, kluba koji je formiran 58. godine, jeste plasman UEFA Kup u sezoni 87-88. Dakle, u to vreme, u onoj Jugoslaviji, Rad je uspeo da se plasira među pet najboljih i da izbori nastup u Kupu UEFA. Prošle sezone se Rad vratio u Superligu i zauzeo 8. mesto u prošlom šampionatu, a njegov današnji rival Čukarički bio je mesto ispod njega, 9. u prošloj sezoni. U ovom šampionatu na posljednjoj poziciji Čukarički, a Rad je 12. nakon što su pribrojani bodovi koje su ekipe osvojile u jučerašnjim utakmicama ovog 8. kola: Vojvodina OFK Beograd 0-0, Mladi Radnik Crvena Zvezda 0-1, Borac Smederevo 3-1, Javor Habit Farmetalac 2-0 i Spartak Zlatibor Voda pobedio Bsk iz Borče na Karaburmi sa 0-2. Danas u Kuli Hajduk Napredak, a od 17 časova Partizan Jagodina. Tom utakmicom biće kompletirano ovo 8. kolo Jelen Super Lige. Ovog trenutka Dejan Santrač, glavni arbitar ovog meča, dao je znak da počne drugo poluvreme ove utakmice. U drugo poluvreme ekipe su ušle sa istim sastavima u kojima su nastupili u prvih 45 minuta. Ponoviću: Čukarički, Isailović, Okuka, Zavišić, Evđenijević, Živanović, Stanić, Pavović, Krčmarević, Ribić, Kiso, Bunjevčević, Rad, Danilović, Todorovski, Koković, Ranđelović, Vidović, Pajović, Ristić, Andrić, Jovančić, Petrović i Radivojević. Sada lopta kod Krčmarevića, intervencija Pajovića i sada prilika za kontranapad za ekipu Rada. Vidović. Međutim, on se odlučio da vrati loptu unazad svojoj defanzivnoj liniji, a ekipa Čukaričkog nastavlja onako kao što igrala je u prvom poluvremenu. Svi su na svojoj polovini terena oprezno i prevashodni zadatak je sačuvati vlastitu mrežu. Očito da se plaše da ne dožive još jedan neuspeh na svom terenu. Naime, ekipa Čukaričkog ima 3 poraza za redom u šampionatu trenutno i loši od njih je samo Metalac, koji je juče izgubio i 5 utakmicu uzastopno. Na drugoj strani, Rad je u posljednjim kolima igrao vrlo dobro, ali nije uspevao da to ostvari kroz golove. Jednostavno, izostala je realizacija, pa su na posljednje 4 utakmice igrali nerešeno, a od te 4 na 2 nisu dali ni jedan gol. Dakle, 4 remija uzastopno ima ekipa Rada u ovom šampionatu. Pajović. Razmišljao je Pajović šta da uradi, onda odlučio se za Ranđelovića, sada mora ponovo, on se odlučuje za istu opciju. Andrić. Vidović. Radivojević, dobar centar šut i sjajna intervencija Isailović. Izvanredno je šutirao Jovančić, međutim Isailović je još jednom pokazao kakav je golman. Izvanredna refleksna intervencija Bojana Isailović. Pogledajte, ovde se mora odati priznanje i Vladimiru Jovančiću za način na koji je uputio loptu prema golu Čukaričkog, međutim uzaludno je sve bilo jer je Isailović fantastično intervenisao. Evo 7. kornera za goste.
Ranđelović. Pokušao je Koković, međutim nije uspeo jer je izbacio tamo Živanović. Pavlović i lopta, da vidimo, jedan sudija pokazuje, glavni pokazuje da je lopta za Čukarički, pomoćni za Rad. Naravno, glavni odlučuje i presuđuje, pa će domaćin ubaciti loptu u igru. Krčmarević nije uspeo da dođe do lopte, pored Kokovića, Bunjevčević. Hladnokrvno, kao što u ostalom i priliči iskusnom igraču, sada Zavišić. Stanić, dobra varka, ali onda preterao. Međutim, ima novu priliku. Bunjevčević. Bojan Zavišić. Lopta na drugu stativu, pokušava, ali ne uspeva Pavlović. Petrović, Radivojević, Kiso, zatvara i na levo i na desnoj strani, vrlo pokretiv momak, sjajno se snalazi Kiso u defanzivi. Evo još jedne njegove dobre intervencije. Ali čini mi se da je njegov prevashodni zadatak da u stopu prati Bratislava Ristića, jer primetio sam, s obzirom i na Ristićevo kretanje koji takođe traži prostor, otvara se, pokušava da omogući svojim saigračima. Evo 100% šanse, nije bilo ofsajda, šansa, Ribić i gol! Neuspela ofsajd zamka, sada igrači Rada ovamo idu prema pomoćnom sudiji Saši Bogićeviću iz Zrenjanina. Protestuju, međutim, od 50. minuta golom Ribića domaćin vodi sa 1-0. Vidjet ćemo uskoro, pretpostavljam, ali bi bilo dobro da to vidimo iz nekog malo šireg ugla, da vidimo da li je Ribić bio ofsajdu. Ovo je samo puka egzekucija, 100% prilike, a to je Ribić iskoristio i uradio na majestralan način, njegov prvi gol u šampionatu, ukupno četvrti za Čukarički ove sezone. Rekoh još tokom prvog poluvremena da domaći fudbaleri čekaju prilike za kontre i dobili su je, ali ni ovaj snimak nam nije ponudio rešenje odgovornetke da li je ofsajd postojao ili ne. U svakom slučaju, gol je priznat i Čukarički vodi se 1-0. Radivojević, odnosno bio je to Ristić ipak, ali loš centar šut Ristića. Evo golmana Danilovića, golman naše mlade reprezentacije. 6 puta je čuvao mrežu mlade selekcije Srbije Branislav Danilović. Isailović, prvo lice ili najbolji čovek do sada u ekipi Čukaričkog u ovoj utakmici. Prvo i posle njegovog povratka u ovaj klub. Imao je problema sa papirima. Turci su oklevali, dugo otezali da pošalju potrebne papire, ali kada je ta papirologija završena, evo on je dobio priliku danas i na majestralan način iskazao svoj kvalitet. Prvi korner za Čukarički. Pavlović kod lopte. Loše izvedeno, međutim Kiso pokušao i za nje, sjajan udarac, fenomenalan udarac Kisa. Momak koji se isticao igrom u defanzivi, koji je zdobio zaduženje da u stopu prati glavnog organizatora igre u ekipi Rada, Bratislava Ristića, eto, stigao je da se upiše u strelce. Fantastičan pogodak, Nenad Kiso u 52. minutu udvostručuje prednost domaćina. Posle prvog kornera, drugi gol za domaće. Pogledajte ovaj prelep udarac. Bilo je tu 30 metara sigurno. Kao da je zatekao na krivoj nozi golmana Branislava Danilovića. Izvanredan.